Kao i svake godine, i ove godine opština Šid zajedno sa Ministarstvom rudarstva i energetike raspisala javni poziv 1.8.2024. godine i on će trajati do utroška sredstava, a sve u cilju sprovođenja mera energetske efikasnosti za kuće i za stanove. Ministarstvo rudarstva i energetike zajedno sa opštinom Šid obezbedilo je ove godine 6.250.000 dinara za sufinansiranje. Građani mogu da se jave lično u ulici Cara Lazara broj 7 u uslužnom centru opštine Šid ili na sajtu da pronađu dokumentaciju. Od 1.8. već do sada je prijavljeno preko 30 građana i zainteresovanost je velika. A od 2021. godine, od kad učestvujemo na konkursu, do sada smo realizovali 102 projekta.